Da, u ovom trenutku smo u fazi da čekamo saglasnost na dokumentaciju za javni konkurs za odabir privrednih subjekata. Ono najbitnija informacija da je ceo proces krenuo, znači da je izvesno da će verovatno do kraja avgusta verovatno biti raspisan konkurs i za naše građane. Opet sa taj termin ne mogu tačno da kažem, jer svakog dana očekujemo znači, da od strane ministarstva dobijem potvrdu za taj prvi javni konkurs, koji će trajati 15 dana gde će biti odabrani privredni subjekti. Odmah nakon tog javnog konkursa biće raspisan javni konkurs za građane. Ono što je sad opet specifično u odnosu na prošlu godinu i preprošlu, jeste da taj jedan i drugi konkurs će krenuti i trajaće, znači neće imati neke rokove, nego dospeću prijava od strane građana, te prijave će se vjerojatno na nekih 10 dana sagledavati, i na osnovu tih informacija koje su date u prijavama bit će odlučeno da li se te prijave prihvataju ili ne. Taj način će verovatno ubrzati samu realizaciju, međutim ovo činjenica da zbog nekih drugih faktora da opet smo i ove treće godine na neki način ušli duboko u neku sezonu građevinsku, sredina leta, a da nismo obavili te neke radnje koje su mogle da se obave i pre toga. Kažem, u ovom trenutku očekujemo saglasnost ministarstva, čim dobijemo saglasnost, mi ćemo da krenemo u realizaciju tog sledećeg koraka kako bismo što pre došli do te faze kada naši građani mogu direktno da podnose prijave. Što se tiče samih građana, da li postoji neka razlika što se tiče dokumentacije? Razlika će biti u principu da sada neće biti bodovanja između prijava, zato što je konkurs koji je otvoren. Znači, sve one prijave koje ispune te osnovni uslovi, opet kažem, nisu do kraja definisane, ali će biti ono da je objekat u vlasništvu podnosioca prijava, ako nije, da su regulisani ti imovinski odnosi, da postoji stepen legalnosti tog objekta. To su neki najosnovniji preduslovi da bi se uopšte ta prijava prihvatila i samim tim, kada nemamo to bodovanje, upoređivanje između nekih objekata, mislimo da će sam proces biti mnogo brži i mnogo operativniji. I sve to do utroška sredstava. Da, ono što je bitno da ovo je u stvari konkurs koji traje do 2027. godine sa periodima na nivou godine. U praksi to znači da taj novac koji smo sada opredelili mi, 17 miliona i ministarstvo 17 miliona, ukupno 34 miliona, počeće da se troši, to jest da se dodeljuje građanima odmah nakon početka tog konkursa i nakon prvog preseka. I sva ta rešenja i donosit će se sve dok imamo tog novca. Uslovno rečeno, mi očekujemo da taj konkurs bude, taj novac, negde tamo od novembra do decembra raspodeljen kroz te prijave. Sam deo traje do kraja ove godine 31.12. Već iduće godine, znači januar iduće godine, nastavlja se drugi konkurs koji u suštini je isti kao ovaj, samo ćemo početkom godine verovatno od ministarstva opet tražiti neki novac i reći će, na primjer, toliko je grad Pirot, toliko ministarstvo, već od januara počinje da se troši taj novi novac, a u suštini građani neće videti nikakvu razliku. Znači, taj konkurs koji se sada objavi, ti uslovi će važiti i posle nove godine. I oni će praktično, će konkurs stalno biti otvoren. Teoretski, konkurs će biti stalno otvoren do 2027. s tim što da taj godišnji iznos sredstava koji se utroši, onog trenutka kad se u toj godini utroši, malo se zastane sa obradom prijava. Znači, prijave mogu da dolaze, na primjer, decembra, ako više nemamo novca iz ove godine, to jest raspodeljenje, a počnu da dolaze prijave, te prijave se obrađuju i nakon nove godine, kada se opredelju nove sredstva, te prijave odmah kreću da se realizuju. To je zamisao ministarstva, mislimo da će biti mnogo operativnije i opet da mnogo veći obuhvat će biti. I ono što je vrlo bitno, što sada u najavama imamo od strane ministarstva, da će ovim novim pristupom biti moguće sufinansirati i više mera po jednom korisniku. Znači, i da tom prilikom takvi korisnici će dobiti i veću subvenciju u onom procentualnom iznosu. Znači, kod takvih situacija neće biti ni 50, nego i više od 50% učešća države u tom sufinansiranju.
Dobro, još uvijek imamo samo ono porodične kuće, šta sa stambenim zajednicama? Porodične kuće i stanovi u stambenim zgradama. Stambene zajednice u ovom trenutku nisu obuhvaćene ovim konkursom, ali imamo uveravanja od ministarstva, pošto je koncept takav otvoren, samo konkursa, da ukoliko se prepozna mogućnost da mogu i stambene zajednice putem ovog konkursa da se sufinansiraju, da se krene i u taj način realizacije. Opet kažem, ovo je sad novi princip, verovatno će imati tu nekih u početku problema dok se sve uigra, ali mislimo da je to bolje i bolje i za građane pre svega, da je operativnije za nas kao organ koji to sprovedi i da na kraju će efekti koji u stvari su pokreta cele priče, efekti u smanjenju potrošnje energije i smanjenju troškova biti znatno veći nego efekti koje su dale mere koje smo do sada sprovodili.